Mi znamo da je Hasan al-Basri jedan od najistaknutijih i najpobožnijih tabiina, učenih ljudi, koji je bio primjer pobožnosti, skrušenosti, skromnosti, učenosti i koji je znao davati vrlo interesantne odgovore ljudima. Tako se navodi jedne prilike da mu je došao čovjek i požalio se na sušu. Kako to riješiti? Sad bi u današnje vrijeme se to pokušavalo na razne druge načine uraditi, ali on njemu samo kratko rekao, vjerovatno poznavao čovjeka, kaže, čini istigfar, traži od Allaha što više da te oprosti grijehe. I on je otišao. Došao je drugi čovjek, kaže, ja siromašan, nikako, kraj s krajem sastaviti, šta ću, kako ću? I on njemu isti odgovor dadne. Kaže, što više istigfar čini, riješit će se problem. Dođe treći i kaže, ne može imati djeci, ja i moja hanuma, šta ćemo? I on opet isti, potpuno isti recept dadne i jednom, i drugom, i trećem. I onda ovi koji su to slušali, kažu njemu, pa šejh, sve isto, svakom isto. Kakav je tu, gdje je tu smisao, jel? Potpuno različiti slučajeva ti svakom isto, isti recept daješ. I onda se on pozove na ove kuranske ajete i kaže, to što je Nuh alejhi selam rekao, to važi i danas. Znači, ako budete tražili od Allaha da vam oprosti, pogotovo ako budete uporni o tome, Allah će vam davati i kišu, davat će vam i nafaku, mnogo imetka, davat će vam djecu i tako dalje. Tako da je to zaista i dan danas aktuelno, znači i preporuka onima koji imaju ove probleme, a rekli smo i sve druge probleme, znači što više tražiti od Allaha dželešanuhu oprosta za svoje grijehe, priznati da smo mi griješni, da mi radimo i ono što ne treba, ali to je ljudski da mi priznamo i da tražimo oprost i inšallah mnoge probleme ćemo tako riješiti, prevazići. Čak i ove slučajeve, recimo da ne mogu imati djecu, roditelji, ovim načinom se rješavalo. Normalno, mi time ne negiramo medicinu, ne negiramo liječenje ovo koje imamo danas, jeli? Ali i ovo treba pokušati svakako. I ako bude moguće ikako, dakle, Allah dželešanuhu će dozvoliti. Ali ako on bude odredio unaprijed da oni nemaju djece, onda je to druga stvar. A šta nam fali pokušati? Dakle, pokušati i u svakom slučaju ćemo imati sevape za to.